Simetrala ugla. U ovoj lekciji ćemo naučiti o osnoj simetriji ugla. Utvrdit ćemo da li je ugao osno simetričan, koliko ima osa simetrije ugao i naučit ćemo šta je simetrala ugla. Pretpostavljate da je simetrala ugla osa simetrije ugla. Da nacrtamo jedan ugao u ravni crteža. Označimo njegove krake. Teme neka bude tačka O, OX i krak OY. Da pogledamo da li postoji mogućnost da odredimo nekakvu pravu koju smo nazvali osa simetrije. Da izvršimo presavijanje papira. Zamislimo da smo izrezali ugao XOY, da izvršimo presavijanje da se prave OX i OY poklope. Morala bi nekakva tačka sa prave OX, tačka M, da se poklopi sa nekakvom tačkom sa prave OY. Znači da se posle presavijanja tačke M i N poklope ili da se nekakva tačka P poklopi sa tačkom Q. Sigurno je jedno, ako se tačka M preklapa sa tačkom N, onda postoji prava koja je osa simetrije duži MN. Ako se tačka P preklapa sa tačkom Q, onda postoji prava koja je osa simetrije duži PQ. Ako se tačka O poklapa sama sa sobom, onda ona mora biti osa simetrije duži MN. Osa simetrije duži PQ. Postoji nekakva tačka O1 takva da je MO1 jednako NO1, odnosno da su i P i Q simetrične. Tačka O2 takva da je QO2 jednako sa PO2. Tačka O2 je takva da je QO2 jednako sa PO2. Ove tačke O i O2 pripadaju osi simetrije ugla alfa. Ugla XOY. Postoji prava koja je osa simetrije ugla. To je prava koja prolazi kroz teme ugla i polovi ugao. Dakle, osa simetrije ugla je prava takva da O pripada S i da prava S deli ugao na dva dela. Znači da je ugao XOS jednako uglu SOY. Nacrtat ćemo tu pravu S i pretpostavimo da će se presavijanjem duž ove prave poklopiti OX i OY. Kako je to tako, onda možemo pokazati da postoji nekakva tačka S1 koja je jednako udaljena i od tačke M i od tačke N. S1 pripada simetrali. Zaključujemo da je S1M jednako S1N. To ćete bolje moći da pokažete u šestom razredu kada budemo radili podudarnost trouglova. A sada na osnovu osa simetrije možemo to da pokažemo. Kako je prava S osa simetrije duži MN, svaka tačka na toj osi simetrije je jednako udaljena i od M i od N. Tačka S1M jednako je S1N. Kako to možemo iskoristiti? Možemo iskoristiti da konstruišemo simetralu ugla. Kako? Imamo nekakav ugao XOY. Dovoljno je da odredimo tačke M i N koji su jednako udaljene od temena O. M da bude na jednom kraku, a N na drugom. Kad smo odredili MN, možemo da napravimo i duž MN. To bi bila tetiva nekakve kružnice. Kad bi konstruisali simetralu te kružnice, ona bi morala proći kroz tačku O i delila bi ugao na dva jednaka dela. Zašto mora proći kroz tačku O? Zato što bi ta prava S bila simetrala MN i tačka O je jednako udaljena od M i od N. Znači tačka O mora pripadati toj simetrali. Nacrtat ćemo jedan ugao i pokazat ćemo kako se konstruiše njegova simetrala. Nacrtat ćemo ga korišćenjem ovog pribora. Crtamo prvo jedan krak ugla pa drugi. Treba da odredimo na kracima dve tačke M i N koje su jednako udaljene od temena ugla. Jasno, sve tačke koje su jednako udaljene od temena ugla, stalne tačke pripadaju kružnici. Da bismo nacrtali kružnicu, potreban nam je šester.
Centar te kružnice je tačka od koje treba da budu jednako udaljene te dve duži i konstruišemo kružni luk, tako da presecamo oba kraka tog ugla. A sada ćemo nacrtati tetivu koja odgovara tom kružnom luku. Nacrtat ćemo je korišćenjem lenjira. To bi nam bila duž MN. Od tačke M do tačke O je jednako kao i od tačke N do tačke O. Znači da tačka O pripada simetrali duži AB. Kako ćemo da konstruišemo simetralu duži MN? Simetralu duži ćemo konstruisati tako što donesemo iglu šestera u tačku M. Otvorimo šestar dovoljno i crtamo kružni luk. A sada iglu šestera prenosimo u tačku N i istim otvorom šestera pravimo kružni luk tako da preseče drugi kružni luk. Sklanjamo šester i dobili smo jednu tačku koja je jednako udaljena i od tačke N i od tačke M. Kako je tačka O jednako udaljena od tačaka M i N, i tačka O i ova tačka S pripadaju simetrali duži MN, simetrali ovog centralnog ugla alfa. Da bismo nacrtali tu simetralu, koristimo lenjir, postavimo ga u teme ugla i kroz teme ugla povlačimo pravu koja je simetrala ugla. Dakle, imali smo ugao. Teme ugla je O, jedan krak tog ugla je X, drugi je Y. Odredili smo dve tačke, M i N, i tetivu MN. I na taj način, korišćenjem kružnih lukova, konstruisali simetralu S, ugla alfa. To je ugao alfa, to je simetrala ugla alfa. Njega simetrala deli na dva dela, ugao alfa polovina i alfa polovina. Ovo je tačka S, kružnica čiji je centar tačka O i poluprečnik R, presek ugaona linija XOY daju tačke N i M. Kružnica čiji je centar tačka M, a poluprečnik R1 u preseku sa kružnicom čiji je centar tačka N i poluprečnik R1 daju nam tačku S. Kako je OM jednako udaljeno kao ON, sledi da tačka O pripada simetrali ugla alfa. Kako je SM jednako sa SN, sledi da i tačka S pripada simetrali ugla alfa. Prema tome zaključujemo da je simetrala ugla alfa u stvari prava OS. Na taj način smo naučili da konstruišemo simetralu ugla alfa. Osim toga, naučili smo da podelimo ugao na dva jednaka dela. Ako bismo sad izabrali na simetrali ugla nekakvu tačku, označit ćemo je sa R. Ako želimo odrediti rastojanje tačke R do prave OX, moramo konstruisati normalu, koju ćemo označiti sa RP. Na isti način možemo da odredimo rastojanje konstrukcijom normale i rastojanje tačke R do prave Y. Tu tačku označit ćemo sa Q. Izabrali smo proizvodnu tačku na simetrali ugla alfa i odredili njeno rastojanje od krakova ugla. Sećate se kada smo definisali rastojanje tačke i prave, rekli smo da je to rastojanje pod pravim uglom. Ako izvršimo merenje duži RP i RQ, zaključit ćemo da je duž RP jednako RQ. Kako je R proizvoljna tačka na simetrali ugla alfa, onda je svaka tačka, pa i ta tačka, jednako udaljena od krakova ugla alfa. Osnovno svojstvo, kao i kod simetrale duži, jeste da je svaka tačka na simetrali duži jednako udaljena od krakova ugla. Da zaključimo šta je bitno znati. Prvo, šta je simetrala ugla? I drugo, koje svojstvo imaju tačke na simetrali ugla? Odgovor na prvo pitanje je: simetrala ugla je prava koja prolazi kroz teme ugla i deli ga na dva jednaka dela. Simetrala ugla je osa simetrije ugla. Koje svojstvo imaju tačke na simetrali ugla? Pa lako je zaključiti. Svaka tačka na simetrali ugla jednako je udaljena od krakova ugla.
Simetrala ugla deli ugao na dva jednaka dela. Ako svaki taj deo podelimo na još dva jednaka dela, mi smo taj ugao podelili na četiri jednaka dela. Konstrukcija simetrale ugla nam omogućuje i konstrukciju nekih uglova koji su često u upotrebi. Pokazat ćemo kako se konstruiše ugao od 90, od 45 i ugao od 135 stepeni. Vi ćete to koristiti da konstruišete i polovine tih uglova. Sada ćemo da pokažemo kako se konstruiše uz pomoć simetrale ugla ugao od 90 stepeni. Znamo da je ugao od 90 stepeni polovina ugla od 180 stepeni, a 180 stepeni smo nazvali opruženi ugao. Da ga nacrtamo, odredimo njegovo jedno teme. Tačka O. Jedna prava u nekoj ravni određuje dva opružena ugla, u zavisnosti od toga koju smo oblast izabrali kao unutrašnju ili spoljašnju. Da nacrtamo kružni luk ovog opruženog ugla, dovešćemo šester u teme ugla i crtamo kružni luk koji je jednak polovini ovog ugla. Na ovaj način smo nacrtali opružen ugao. Da bismo nacrtali pravi ugao, moramo da konstruišemo simetralu. Kako konstruišemo simetralu? Pa možemo ovu tetivu, koju u ovom slučaju predstavlja prečnik ovog polukruga, da podelimo na dva jednaka dela. Ili da odredimo simetralu ovog kružnog luka. Uzimamo šester, postavljamo ga u ovu krajnju tačku i otvaramo šester da bude veći od polovine ovog prečnika i crtamo kružni luk. Isto to treba da uradimo ne menjajući otvor šestera ako je centar u ovoj tački B. Znači crtamo opet kružni luk koji preseca ovaj kružni luk. Lenjer dovodimo u tačku i onda kroz nju i presečnu tačku kružnih lukova konstruišemo pravu i ona bi trebalo da bude krak ovog ugla. I konstruisali smo pravu ugao. Sada treba da konstruišemo ugao od 45 stepeni. Nastavljamo sa konstrukcijom simetrale ugla. Ako ugao od 90 stepeni podelimo na dva jednaka dela, dobit ćemo ugao od 45 stepeni. Imamo šester, smanjit ćemo njegov otvor i nacrtati kružni luk. Ne menjajući otvor, prenosimo u drugu tačku i opet konstruišemo kružni luk, koji preseca ovaj kružni luk. Ako želimo konstruisati i kružni luk od 135 stepeni, možemo konstruisati i ovaj kružni luk sa druge strane, a onda preneti šester i u ovu krajnju tačku i preseći istim otvorom šestera ovaj kružni luk. Uzimamo lenjer, dovodimo ga u položaj u teme pravog ugla i rotiramo da prođe u ovu tačku. Dobijemo dva ugla od 45 stepeni. Ako želimo i sa druge strane da dobijemo uglove od 45 stepeni, isto tako povučemo pravu. Mi smo sad ovaj naš opruženi ugao podelili na četiri ugla od po 45 stepeni. Dva od njih čine pravi ugao i druga dva čine pravi ugao. Prema tome, korišćenjem simetrale ugla podelili smo opružen ugao na 90 stepeni, pa svaki od njih podelili na ugao 45 stepeni. Ako bismo nastavili sa konstrukcijom simetrale, onda bismo dobili ugao od 22 stepena i 30 minuta i tako dalje. Da ponovimo još jedan put. Imali smo jedan opruženi ugao i tom uglu konstruisali kružni luk. Konstruisali simetralu te dobili pravi ugao. Pravi ugao smo podelili na dva ugla od 45 stepeni konstrukcijom simetrale. I obeležavamo. Tačka O, ovo je X, a ovo Y. Zapišemo. Ugao XOY jednako je 180 stepeni. S1 je simetrala ugla XOY. Ugao XOS1 jednak je 90 stepeni. Također ugao YOS1 je 90 stepeni. I ovdje zaključujemo da je pravi ugao onaj ugao koji je jednak svom uporednom uglu.
jer uglovi XOS1 i YOS1 su uporedni uglovi. Imaju po 90 stepeni i oni su međusobno jednaki. Dakle, prava S1 deli ugao na dva jednaka dela. Ako konstruišemo simetralu ugla XOS1, S2 je simetrala ugla XOS1, što znači da je ugao XOS2 jednako 45 stepeni. I ugao S2OS1 je 45 stepeni. Prava S3 je simetrala ugla S1OY, pa je ugao S1OS3 jednak 45 stepeni. I ugao S3OY jednak 45 stepeni. A sada jedno pitanje. Razmislite koliko stepeni ima ugao S2OS3. Verujem da ste lako zaključili da je to prav ugao. Zašto? Ako je ovaj ugao 45 stepeni, ovaj ugao 45 i ovaj od 45 i ovaj od 45 i ako saberemo ova dva ugla, S2OS3 se sastoji od dva ugla od 45 stepeni, a to je 90 stepeni i pokazujemo jedno od glavnih svojstava koje se često koristi u matematici, a to je da simetrale uporednih uglova su međusobno normalne. Ako imamo alfa plus beta, da je jednako 180 stepeni, alfa i beta su uporedni uglovi. Njihove simetrale su međusobno normalne. S alfa je normalno sa S beta. Pokazali smo to na slučaju pravog ugla, a možemo to lako da pokažemo i na primjeru opruženog ugla. Zašto? Zato što je alfa polovina plus beta polovina jednako 90 stepeni. Nacrtat ćemo i to. Jednu pravu, opruženi ugao i proizvoljni ugao u okviru crteža. To je prava S i crtamo ugao alfa. Dobili smo susedne uglove alfa i beta. Imaju zajedničko teme i zajednički krak, a unutrašnje oblasti se ne poklapaju. I u tom slučaju su to uporedni uglovi. Da konstruišemo simetrale ova dva ugla, treba nam šestar. Dovodimo ga u teme ugla alfa, koji je istovremeno i teme ugla beta, i crtamo kružni luk. Nastavljamo konstrukciju simetrala uglova alfa i beta. Kružni luk za alfa, pa prenosimo ne menjajući otvor šestara i konstruišemo kružne lukove koji se presecaju. Moramo sad da povećamo otvor šestara i crtamo kružni luk iz ove tačke i prenosimo ga u drugu tačku i crtamo sa lenjirom. Moramo sad da povećamo otvor šestara i crtamo kružni luk iz ove tačke. Prenosimo ga u drugu tačku i crtamo lenjirom. Postavljamo ga u teme i zarotiramo da prođe kroz ovu presečnu tačku i crtamo simetralu. I sad crtamo tako i drugu simetralu. Te dve simetrale su međusobno normalne. Imali smo opružen ugao alfa. Označimo teme kao tačku O, traci x, y. Ugao XOY je jednako 180 stepeni. Iz temena tog ugla polazi krak ugla alfa, krak Z. Ugao XOZ je ugao alfa. Ugao ZOY je ugao beta. Primećujemo da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. Da imaju zajednički krak, znači oni su uporedni. Simetrala ugla alfa deli ugao na alfa polovina i alfa polovina. Simetrala 2 deli ugao beta na beta polovina i beta polovina. Kako je alfa plus beta 180 stepeni, onda je alfa polovina plus beta polovina jednako 90 stepeni. Znači da je ugao između simetrale alfa i simetrale ugla beta jednako 90 stepeni. Ili možemo da kažemo da je simetrala ugla alfa normalna na simetralu ugla beta. U tom slučaju su alfa i beta uporedni uglovi.
I to smo geometrijski pokazali. Toliko o simetrali ugla. Više o tome kroz zadatke.